Utorak, 21. januar. Počeo je već osmi dan priprema. Sutra nas očekuju dve utakmice sa ekipama Vitorula i Krakovije, tako da se tempo treninga već prilagođava njima. Golmani su izašli sat vremena ranije u odnosu na grupu igrača koji su u 10:30 prvi trening radili u teretani, dok su oni svoj do tada već završili na terenu. Ko je želeo, mogao je da nastavi sa individualnim radom. Thank you.